Članovi opštinske vlade doneli su nov poslovnik opštinskog veća kojim se na precizniji način definiše i određuje rad ovog organa vlasti u Inđijskoj opštini. Precizirano je da se sednice veća moraju održavati u najgorem slučaju, kada su godišnji odmori, na primjer, u pitanju, makar jednom mesečno. Obzirom na posao koji čeka opštinsku vladu u narednom periodu, sigurno je da će i sednice biti znatno češće. Pravilnikom o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji opštinske uprave u Inđiji regulisana je strategija daljeg zapošljavanja u zgradi opštine. Ono što je najbitnije je da će se u 2009. godini broj zaposlenih, ne računajući one koji sada rade u IT odeljenju i odeljenju za privredu i lokalni ekonomski razvoj, koji će do nove godine postati samostalne agencije, biti smanjen za 5%, a u opštinu se neće zapošljavati oni koji imaju manje od visoke stručne spreme. Sada u opštini radi 131 radnik, a srednjoročni plan je da se taj broj svede na 100. Članovi opštinskog veća su jednoglasno usvojili i operativni plan odbrane od poplave i leda za narednu godinu, a žalbe na nekoliko rešenja odeljenja za inspekcijske poslove opštinske uprave odbačene su kao neosnovane. Vrlo brzo opštinska vlada će se ponovo sastati kada će se razgovarati o budžetu i nekim drugim temama koje će se na predlog veća naći na narednoj sednici Skupštine opštine koja se očekuje 23. decembra.